Milorad Dodik nije se pojavio na saslušanju u tužiteljstvu Bosne i Hercegovine. Osumnjičen je za neprovođenje odluke Ustavnog suda o neustavnosti Dana Republike Srpske. Iz tužiteljstva kažu, pozvaće ga ponovo. Saslušanje predsjednika RS kao za sada jedinog osumnjičenog za neprovođenje odluke Ustavnog suda o neustavnosti 9. januara Dana Republike Srpske bilo je zakazano u 11 sati. Dodik je prije nekoliko dana najavio da na saslušanje u Sarajevo neće. Ja kao predsjednik Republike ne želim i neću otići u federalno Sarajevo prostorije tužilaštva, ali sam spreman bilo gdje u Republici Srpskoj, u tužilaštvima i s pravosudnim institucijama gdje odredi to tužilaštvo doći dati tu izjavu. Da Dodik neće doći u Sarajevo potvrdio je i njegov advokat. Mi se danas nećemo pojaviti u tužilaštvu BiH, nismo dobili nikakav odgovor, to je u tužilaštvu procedura. Telefonom nas sigurno o tome neće obavijestiti, ne znam šta misli tužilaštvo. Po pitanju Dodikovog saslušanja, nakon nekoliko dana tišine, oglasilo se i tužilaštvo. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine nastavlja aktivnosti provođenjem istražnih radnji i ispitivanjem osumnjičenih. Osumnjičenom Miloradu Dodiku bit će upućen ponovni poziv za ispitivanje u tužilaštvu Bosne i Hercegovine. Pitanje je hoće li se Dodik odazvati i novom pozivu na saslušanje, ali je li tužilaštvo spremno otići na noge predsjedniku Republike Srpske. U svakom slučaju ostaje otvorena i opcija o kojoj je nakon prvog poziva Dodiku govorio i državni ministar sigurnosti BiH Dragan Mektić, da tužilaštvo zatraži od CIPE prinudno dovođenje prvog čovjeka Republike Srpske na saslušanje u Sarajevo.